svugdje u svijetu najbolje je da vlada ima podršku i da imamo stabilnu vlast. Očito da mi na razini federacije, ni na razini države, ni na drugim razinama nemamo stabilnu vlast i imamo krizu vlasti. To je posebno kulminiralo u zastupničkom domu federalnog parlamenta, gdje izvještaj o radu vlade koju je imenovao parlament nije dobio podršku. Pored toga, izvještaj o izvršenju budžeta koji je nefer, nekorektan i neistinit pušten u federalni parlament. Zašto je nefer, nekorektan, netačan? Nefer zato što ne odražava pravo stanje. Za 2016. godinu to je bio izvještaj. U izvještaju stoji da je vlada bila u suficitu 84,9 miliona konvertibilnih maraka, što nije tačno. Svi znamo da nije bio suficit. Tu su određene nerealizirane stavke i retroaktivno knjiženje kasnijih obaveza dovele do takvog izvještaja. Znači, nije realno i fair predstavljen izvještaj poslanicima, a samim tome, pored toga, ni javnosti. Konstantno se govori o nekom zapošljavanju. To je jedan također podatak gdje se obmanjuje javnost. I to je stajalo u izvještaju o radu vlade? Određeni lideri govore da je 50.000 radnih mjesta novi. Premijer govori da je to 25. Ukoliko je to tako, mi danas ne bi imali problem sa PIO fondom. 25.000 ljudi ako radi, znači pune se PIO fondovi, onda bi trebalo doći do povećanja penzija. Mi penziju dijelimo na kredit. Ne bi se mogla isplatiti penzija da nije odobreno kreditno zaduženje fondu PIO. Pored toga, u 2016. godini vlada govori o moratoriju za zapošljavanje, što je također jedna obmana i ovo možemo slobodno reći da je ovo vlada obmana. Došlo je do povećanja uposlenih za 461 lice. Pored toga imamo niz zakona koji su neustavni. Imamo zakon o državnim službenicima koji je pao na Ustavnom sudu. Imamo zakon o radu koji je također pao na Ustavnom sudu. Imamo zakon o PIU. Ukoliko prođe, a prošao je zastupnički dom, ukoliko ne daj Bože prođe i Dom naroda, ukoliko bilo ko pokrene ustavnost, ovaj zakon će biti proglašen neustavnim, pošto na uzoru na Hrvatsku, gdje je također po istom principu rađeno, privremeno se garantuju postojeće penzije onim penzionerima koji imaju nakon godinu dana moguće da dođe do promjene koeficijenata ukoliko Ustavni sud donese presuda isto je kao u Hrvatskoj načinjeno, moće doći do smanjenja penzija. To su jedni dodatni razlozi. Pored toga imamo totalni zastoj. Zastoj u izgradnji energetskog sektora, zastoj u izgradnji infrastrukture, iako je prethodna vlada ostavila 400 miliona konvertibilnih maraka operativnih sredstava za izgradnju 20 km autoputa kod Zenice do Donje Gračanice i Zvirovići Počitelj. Znači, ni postojeća operativna sredstva ova vlada nije u stanju da stavi u funkciju. Pored toga, izgradnja... Dakle, sredstva postoje. Sredstva postoje. Obezbeđena su sredstva i za 147 miliona za hidroelektranu Vranduk imamo zastoj. Postavlja se pitanje od koga vlada federacije danas ima podršku. Od javnosti sigurno nema. Javnost kaže bolje je da Bogdom nisu nikad ni došli. Nije pitanje hoće li otići, nego da Bogdom nikad nisu ni došli. Bivša vlada, pošto vidim da je to omiljena tema i opsesija određenih ljudi koji su trenutno na vlasti. Kada je u pitanju prethodna vlada, možemo govoriti o rezultatima. Kada je u pitanju ova vlada, možemo govoriti o šteti koju nanosi ova vlada građanima federacije. Koja je to šteta? Šteta je kroz, kao što sam rekao, neusvajanje, odnosno puštanje u parlament zakona koji su neustavni, šteta je na zakon o radu, šteta je na zakon o PIU, šteta je što je ovo prva vlada koja je odgodila primjenu seta antikorupcijskih zakona. Znači, ova vlada ne želi da se bavi borbom protiv korupcije i kriminala. Šteta je načinjena kroz prodaju fabrike duhana Sarajevo. Šteta je načinjena kroz prodaju fabrike Bosnalik. Ukoliko prođe namjera vlade da se prodaje Sarajevo osiguranje po enormno niskoj cijeni, to će biti dodatna šteta. Sve su to štete. Šteta je u zastoju investicijski projekti. Dokapitalizaciju Bosnalika i fabrike duhana Sarajevo nije napravljena za vrijeme vlade Nermina Nikšića. Ona je prodana. Za Bosna Lijek? Ne, Bosna Lijek prodana i jeste, manjinski ali... udjeli Bosna Lijeka i fabrike duhana Sarajevo su prodani u ovoj vladi. Znači, to je urađeno prošle godine. Najava je prodaje Sarajevo osiguranja također
od strane ove vlade, uputili preko 35 amandmana. Sugerisali smo oko određene ustavnosti i neustavnosti tih zakona. Kada je u pitanju zakona o državnoj službi, također smo sugerisali i rekli vladi da je to u stvari da provjeri ponovo ustavnost. Kada je u pitanju zakon o PIU, mi smo 91 amandman uložili. Ovo je jedina vlada koja želi da ljudi koji imaju 40 godina i ljudi koji imaju 15 godina radnog staža mogu imati minimalnu penziju 326 konvertibilnih maraka. Znači, zajamčenu penziju su izbacili iz zakona. Ni taj amandman naš nije dobio podršku. Znači, mi prije svega kao opozicija smo pokušali da određena zakonska rješenja popravimo u parlamentu kroz davanje određenih prijedloga. Naš cilj je bio da se uozbilji rad vlade federacije. Obzirom da su svi naši amandmani odbijeni, obzirom da svi ovi argumenti koji smo mi danas ovdje iznijeli, koji su nesumljivo tačni, mi smo krenuli sa inicijativom, obzirom da poslovnički 20 potpisa je dovoljno za pokretanje inicijative. Opozicija je prikupila dovoljan broj potpisa. Ukoliko vladajuća većina stoji iza ove vlade, mi ne stojimo. Mi smo protiv ove vlade i protiv ovakvog načina rada. Znači, vidjet ćemo nakon glasanja da li će biti smijenjena vlada ili ne. Kolega, da se autoput gradi, da se ne vidi. Tako i vladajuća većina kao ima većinu, pokažite nam da je vidimo. Što se tiče autoceste, znači, nikada se koridor 5C ne bi napravio da nije donesen zakon o koridoru 5C. Koji nije samo SDP donio, nego svi oni ljudi koji su činili većinu. I zakon o eksproprijaciji. Znači, to su dva ključna zakona koja su otkočili gradnju autoceste. Znači, to je ono što je činjenica. Ne može se graditi autocesta ako sada imamo isti broj kilometara, a sa 300 uposlenih u autocestama je povećano na 400 uposlenih. Znači, imamo 100 novo uposlenih dolaskom ove vlade. Pored toga, jedino što je napravljeno u autocestama jesu dvije uprave. Jedna da se nalazi na istočnom dijelu Mostara, a druga da se nalazi na zapadnom dijelu Mostara. I tačno je da mi nismo podržali trasu koja ide linijom razdvajanja kroz Mostar istočnog dijela i zapadnog, kako bi se preko određenih teritorija koji su tajkuni iz određenih političkih stranaka kupili zemlju, da preko njih ove zemlje ide trasa. Ovo je 12. do 13. promjena trase u odnosu na prvobitnu koju su radili stručnjaci. Znači, to je tačno da to nismo podržali. Sjednice koja će se desiti, treba prvo sačekati da vidimo ovo što je kolega John Labić rekao, obzirom da je vladajuća većina kritikuje samo iz ministre iz druge opcije, ne iz svoje, tek ta treba vidjeti kako činiti i šta raditi dalje. Naravno da treba neka nova vlada, mi pozivamo vladajuću većinu možda da određene persone iz vlade federacije ili u ozbilje da rade svoj posao ili možda da napravi rekonstrukciju. Ili će biti neka nova većina. Treba vidjeti šta će biti. Ne očekujem da će neko biti smijenjen iz jednostavnog razloga što je vlada imenovala te ljude. To su ljudi koji dolaze iz vladajućih političkih opcija, ali inicijativa kolege Jasmina Kadića je veoma korektna. Mislim da ona treba dobiti podršku parlamentu. Klub SDP-a će sigurno podržati. To je jedan novi standard da direktori prilikom utvrđivanja gubitka na kraju godine, ukoliko njihovo preduzeće kojim rukovode ostvare gubitak, da trebaju podnijeti ostavku. Prilikom imenovanja niko nije rekao od njih da je nesposoban. Svi su rekli da su najsposobniji za te funkcije. Nakon određenih rezultata, evo, ja ću vam samo jedan primjer reći ovdje. Kad je u pitanju Elektroprivreda HZHB, u avgustu 2015. godine ona imala uposlenih 1741 lice, u avgustu 2016. 2118. Znači, povećali su broj uposlenih za 377, što je vjerojatno doprinijelo gubitku koji smo imali priliku vidjeti u prilogu. Zakon koji kolega John Lagić je objašnjavao imaće punu podršku SDP-a, to je moguće uraditi. Potrebno je da imamo jedno tako zakonsko rješenje, a nakon isteka određenog mandata upravni odbor će cijeniti da li je postignut dovoljan rezultat, odnosno da li je bilo dovoljno dobiti od strane kompanije kojom su ta lica upravljala, i to bi bila na neki način najbolja depolitizacija preduzeća koja su pod kontrolom vlade federacije.